Poštovana braćo, cijenjene sestre, večeras u okviru našeg redovnog ciklusa predavanja na temu svjedočanstvo istine, dokazi poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, želimo da govorimo o temi koja glasi vjerovjesnik koji neće znati da čita i piše, ili nepismeni vjerovjesnik kao izazov čovječanstvu, što je zapravo i neoborivi argument i jasan dokaz poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je u Tevratu, koji je objavljen Musa'u alaihi salatu wassalam, i u Inđilu, koji je objavljen Isa'u alaihi salatu wassalam, kao i u Kur'anu kojeg mi čitamo, opisao svoga poslanika i vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam kao el-ummi. A el-ummi znači onaj koji ne zna da čita niti piše, ili nepismeni vjerovjesnik, odnosno poslanik. S tim što nepismenost, koja je u suštini loša i negativna osobina, ona je u pogledu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dakle nije negativnost, nije mahana, nije loša osobina. Zapravo, ova nepismenost, a to znači da poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije znao da čita, niti je znao da piše, je izazov čovječanstvu. To je jedna od njegovih najvećih muđiza ili nadnaravnih dijela, kao izazov čovječanstvu do sudnjega dana. Uzvišeni Allah je rekao u suri Al-A'raf: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Kaže, oni koji će slijediti poslanika i vjerovjesnika el-ummi, nepismeno, koji neće znati da čita, niti će znati da piše, a kojeg oni kod sebe, misli se na ehlul kitab, na kršćane i jevreje, u svojim knjigama zapisana nalaze. Pa je uzvišeni Allah poslanika sallallahu alaihi wa sallam u Tevratu i u Inđilu nagovijestio i opisao ovom osobinom koja će biti izazov čovječanstvu do sudnjega dana. U istoj suri, u sljedećem ajetu, uzvišeni je rekao: قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا. Reci, o Muhammede, objavi ljudima i reci im: o ljudi, ja sam svima vama Allahov poslanik. Što znači da je poslanstvo poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalam univerzalno. Obuhvata sve ljude, bez obzira na naciju, boju kože i jezik, pa je njegova poslanica i njegova uputa, alhamdulillah, doprla i do nas ovdje. Mi koji smo u odnosu na arapski jezik i u odnosu na Arape, među kojima se pojavio Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, stranci. Međutim, Allahova je milost prema nama da je to poslanstvo i ta poslanica univerzalnog karaktera, pa smo mi Allahovom voljom i Allahovom milošću i Allahovim odabirom vjernici i vjerujemo u Allaha i vjerujemo u poslanika alejhi salatu vesselam. Kaže, reci, o ljudi, ja sam svima vama Allahov poslanik. Alladhi lahu mulku samawati wal ard. Allahov poslanik kojem pripada, dakle Allah kojem pripada vlast na nebesima i na zemlji. La ilaha illahu, nema Boga osim njega. Yuhyi wa yumit, on oživljava i usmrćuje, Allah. A zatim kaže: fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi. Kaže, zato vjerujte u Allaha i u njegovog poslanika i vjerovjesnika koji neće znati da čita i piše. Dakle, bit će nepismen.
Iako je, jel tako, ova riječ nepismenost pogrdna u odnosu na ljude i kad čovjeka želiš, jel da nagrdiš, kažeš nepismen si. Međutim, u opisu poslanika alejhi salatu vesselam ona je itekako pozitivna, kako ćemo to i vidjeti. Kaže fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Kaže zato vjerujte u Allaha i njegovog poslanika i vjerovjesnika koji neće znati da čita niti piše, ali koji će vjerovati u Allaha i u njegove riječi, dakle Kur'an, zato ga slijedite da biste bili na pravome putu. Inače, ova riječ el-ummi, koja je spomenuta u Kur'anu, ona ima isti korijen riječi kao riječ el-um. Šta znači um? To znači majka, jel tako? El-um znači majka. El-ummiju je onaj kao od majke rođen. Dakle, dijete kada se rodi, jel tako? Kada izađe iz utrobe majke, šta ono zna? Šta ono zna? Ne zna ništa. Da plače, jel tako? Instinktivno da se hrani. Dakle, nema saznanja, nema nauke, nema informacija, nema iskustva, ne zna da čita, ne zna da piše. To tek u svome životu treba da stekne. Pa je el-ummi onaj kao da je izašao iz utrobe majke. Dakle, nema saznanja. Nema saznanja. Zato je uzvišeni rekao, kaže Wallahu ahrajakum min butuni ummahatikum. Kaže, Allah je taj koji vas izvodi iz utroba majki vaših. La ta'lamuna shay'a. Kaže, ništa ne znate. Nemate pojma gdje ste došli. Zbunjeni ste. Ništa ne znate. Čak ne znaš ni ko ti je babo, a ni ko ti je majka. Sve je instinkt. Tek kasnije, kad napuniš 5 i 6 godina, počinješ polako da se prisjećaš i da saznaješ šta se dešava oko tebe na pravi način. Kaže, Allah vas izvodi iz utroba majki vaših, vi ništa ne znate. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Kaže, pa vam daje sluh. Zbog čega sluh? Da biste slušali od drugih, da biste to naučili, jel tako? I daje vam vid, da sami vidite, pa da steknete nova saznanja, i daje vam srca, da ono što čujete od drugih i ono što sami vidite, šta? Prođe kroz srce, pa da procijenite je li to korisno ili nije korisno i da o tome šta? O tome razmislite, ne bi li bili zahvalni. Zato pravu vrijednost sluha i vida i uma samo može znati onaj koji je to ne do Allah izgubio. To su ogromne blagodati Allaha tebareke ve taala prema nama i zato je došlo na kraju ajeta da biste bili zahvalni. Pa poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije znao niti čitati, niti pisati prije objave ni u toku objave. Nije znao to, sallallahu alejhi ve sellem. Pa se to smatra njegovom mu'džizom. Dakle, njegovim nadnaravnim djelom, dokazom i čvrstim, neoborivim argumentom njegovog poslanstva. Da je on poslanik od Allaha i da znanje koje mu dolazi je znanje od Allaha, subhanahu wa ta'ala. Zato uzvišeni kaže u suri Al-Ankabut: وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِنِكَ. Kaže ti prije Kur'ana, nijednu knjigu nisi čitao, niti si je desnicom svojom držao. I dhellartabel mubtilun. Inače bi posumnjali oni koji laži govore. Zašto bi posumnjali? Oni bi rekli, on je učen čovjek, on je čitao, on je pisao, imao je saznanja od ehlul kitaba. Imao je Tevrat, imao je Inđil, jel tako? Znao je pjesništvo arapsko. Bio je upućen u knjige koje su tada postojale. Putovao je. Imao je saznanja. Međutim, i ehlul kitab, dakle kršćani i jevreji tog vremena, su znali da je poslanik alejhi salatu vesselam bio nepismen. Da nije znao da čita i da piše. Kao i mušnici Mekke. Zato ne postoji ni jedan prigovor, apsolutno ni jedan prigovor
u siri Allahovog poslanika, ali sad u njegovoj biografiji, dakle i kroz historiju, da su ehlul kitab, kršćani i jevreji tog vakta, pa i mušici među kojima je živio, prigovorili poslaniku, ali i salatu wasalam, i rekli ti si bio pismen. Toga nema. Zašto? Zato što su znali da ne piše, da ne čita ni da piše. A zatim dolazi sa objavom koja postaje šta? Izazov cijelom čovječanstvu koji ne može niko izmijeniti. Zar to nije dokaz poslanstva? I tekako je dokaz poslanstva. Neoborivi dokaz i argument. I ne samo to. Vi znate, kada je počela objava u pećini Hira i kada je došao melek Džibril i donio prvu objavu poslaniku, alejhi salatu vesselam, jel tako, u tami noći, u ovom mjesecu u kojem se sada nalazimo, u noći Lejletul Kadra, došao je sa prvom objavom, pa mu je rekao šta je Iqra? Iqra znači čitaj. Čitaj. Šta je poslanik alejhi salatu vesselam odgovorio? Braćo se, šta je rekao? Kaže, ma ana bi qari. Kaže, ja ne znam čitati. To nije moje svojstvo, nije moja osobina. Ja ne znam čitati, pa mu je to ponovio 3 puta. Kaže, fa dammani, pa me je, kaže, Džibril stegnuo jako me stegnuo i rekao, čitaj. Pa sam rekao, ne znam čitati. Pa ga je opet stegao, pa mu je rekao, čitaj. Kaže, ja ne znam čitati. Pa mu je objavio. Ajete, jel tako, prva naredba, čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara čovjeka, od ugruška čitaj, plemeniti je gospodar tvoj, koji podučava peru, koji podučava čovjeka onome što ne zna, i ovih 5 ajeta sure Al-Alaq, svi su u simbolu znanja. I od tog trenutka počinje jedna nova epoha u historiji, dakle, ljudske civilizacije. Dolazi svjetlo, dolazi uputa, dolazi istina, dolazi hak, dolazi objava. Dolazi objava. A ta objava je Kur'an, koja je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme objavljivana u razdoblju od 23 godine. 13 godina u Mekki i 10 godina u Medini. I ta knjiga, dakle Kur'an, kojeg mi učimo i kojeg slušamo i u kojem uživamo i u kojem razmišljamo i kojeg slijedimo, ta knjiga, braćo i sestre, postaje izazov čitavom čovječanstvu. Da sastave nešto slično njemu. Da sastave šta? Nešto slično njemu. Pa je Kur'an izazov ljudima u nauci, u znanju, u stilu, u rječitosti, u retorici, u značenju, u savršenstvu izraza. Arapi su u tom vremenu bili na velikom stupnju, na velikom nivou poznavanja retorike i pjesništva. Samo jedan čovjek koji je bio malo žustriji u tome, dakle bio je mahir, dakle vrijedan po pitanju pjesništva, kaže, mogao je iz cuga sastaviti na 100 stihova koji se rimuju. Zamislite sada neko od nas ovdje da mu kažemo temu Ramazan i da mu kažemo sastavi nam 100 stihova o Ramazanu, imaš 10 minuta da se svaki stih rimuje sa drugim. To je teško, to je skoro pa nemoguće. Arapi su imali tu sposobnost. I u takvom ambijentu dolazi Kur'an, pa im biva šta? Biva im izazov u savršenstvu izraza. A taj izazov se kreta u 3 smjera, kao što znate. Prvi smjer je bio izazov da se sastavi nešto slično čitavom Kur'anu. Pa uzvišeni Allah kaže i izaziva ne samo ljude, nego izaziva i džinne, zato što je Kur'an objava i njima. قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ ظَهِيرًا. Kaže, reci, kada bi se sastavili ljudi i džinni, dakle i ljudi i džinni, da uzmemo najpametnije ljude i najveće pjesnike i najveće književnike od ljudi i od džina. Ima li džinima pjesnika? Ima li? Ima. Džini su poput ljudi. Plemena, ima pametni i oni koji to nisu, i tako dalje. Ali pazite, kada bi se svi ljudi i svi džini sastavili da sačine Kur'an kao što je ovaj, kaže, to ne bi bili u stanju, makar jedni drugima pomagali. Da ljudi vide džine i da džini vide ljude, pa da svi zajedno sjednu da kažu mi ćemo donijeti ovaj Kur'an. Da bude sličan po izrazu,
po savršenstvu izraza, po stilu, po retorici, po ljepoti slušanja. Dakle, neće to biti u stanju. Drugi smjer je bio izazov da dođu sa 10 sura sličnih Kur'anu. Pa kaže uzvišeni, em yakuluna iftara, zar oni govore, on ga izmišlja. Zar vi mušrici govorite, Muhammed izmišlja Kur'an. Kaže, kul fa'tu bi ašri suvari mitlihi muftarajati. Wad'u man istata'tu min duni Allahi in kuntum sadiqin. Reci, sastavite vi 10 sura sličnih kuranskim i pozovite one koje molite mimo Allaha, dakle lažne bogove, ako istinu govorite. Pa kaže uzvišeni, fa in lam yastajibu lakum. Ako vam se ne odazovu, a neće se odazvati, kaže fa'lamu annama unzila bi'ilmi Allah. Kaže onda znajte da se ovaj Kur'an objavljuje od koga? Od Allaha. I da nema drugog Boga osim Allaha, pa zašto ne postanete muslimani? I treći smjer jeste smjer da se dođe šta sa jednom surom sličnoj Kur'anu. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi sura min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni Allahi kuntum sadiqin. Ako sumnjate u ono što objavljujemo robu svome, to je Kur'an, kaže sastavite vi jednu suru kuransku, jednu suru sličnu kuranskoj i pozovite koga hoćete od vaših lažnih božanstava i tako dalje, učinite to ako istinu govorite. Pa kaže uzvišenje, fe illam tef'alu wa lan tef'alu. Kaže nećete uraditi, kaže niste uradili i nećete uraditi. Pa je ovdje došla negacija budućnosti. Dakle, nikada to nećete uraditi. Fe illam tef'alu, ako ne uradite, a nećete uraditi, kaže onda se bojite vatre čije će gorivo biti ljudi i kamenje, u njoj će vječno ostati ili pripremljena za nevjernike. Pa Kur'an postaje šta izazov. I čuditi je se čovjeku koji iole poznaje arapski jezik, a pogotovo Arapima i onima koji tečno znaju arapski jezik, koji pročitaju Kur'an na arapskom jeziku, ne na bosanskom, na arapskom jeziku, a u njega ne povjeruju. Onaj ko čita Kur'an na arapskom jeziku i razumije poruku Kur'ana, skoro pa je nemoguće da u njega ne povjeruju. Jer to nije stil ljudski. To nije izraz ljudski. Zato bi mušici Mekke, koji su poznavali pjesništvo, jel tako, dolazili krišom da slušaju učenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prihvatali islam. Pa su govorili, ovo nije govor pjesnika, ovo nije govor čarobnjaka, ovo nije govor sihirbaza. Zašto? Zato što su znali da to nije stil koji može doći iz ljudskih usta. Također, postaje izazov Kur'an u obavijesti. Kur'an nam govori detalje prijašnjih naroda, zatim živi život ljudi u vremenu u kojem se objavljivao, dakle rešava njihove probleme i govori nam o čemu? O budućim stvarima. I to do u detalje. Zamislite nekoga ako nikada nije čitao i nikada nije pisao, a zatim detaljno govori o Ademu, alejhi salatu vesselam. Ili detaljno govori o Nuhu, ili o Hudu, o Musau, baš detaljno govori. Zar je to moguće? Nije moguće. Osim da bude šta? Objava od Allaha subhanahu wa ta'ala kao i druga kuranska kazivanja. Pa su jedne prilike, i o tome je bilo govora, mušici Mekke poslali delegaciju u Medinu, u Jethrib, kod Jevreja, da im pomognu da zbune poslanika alejhi salatu vesselam. Pa su im rekli, kod nas se pojavio neki čovjek koji za sebe tvrdi da je poslanik. Šta da s njim radimo? Kaže, postavite mu 3 pitanja. Prvo pitanje, kaže, pitajte ga o mladićima, kaže, iz prijašnjih vremena šta se s njima zbilo. Kaže, drugo, pitajte ga o čovjeku koji je krstario zemljom, od njenog istoka do zapada. I pitajte ga o duši. Ako vam da odgovor, on je poslanik. Jer to ne može znati osim onaj koji ima objavu. Pa je uzvišeni Allah objavio šta? Suru El-Kehf, u kojoj govori detaljno o mladićima šta se sa njima zbilo u pećini. Zatim govori o Zulkarneinu, kome je Allah dao da krstari, da vlada zemljom od istoka do zapada. I govori u suri El-Isra o duši. Pitaju te o duši. Kaže, duša je odredba moga gospodara, vama je dato veoma malo znanja. Dakle, koliko god da imate znanja, koliko god da napreduje tehnika i tehnologija, o duši veoma malo ćete znati.
Veoma malo ćete znati, to je tajna Allaha subhanahu wa ta'ala u čovjeku. To je tajna Allaha subhanahu wa ta'ala u čovjeku. Čovjek je od zemlje, dakle njegovo tijelo je od zemlje i čovjek se kažu hrani iz zemlje. Jel tako? Ono što niče iz zemlje, mi se time hranimo da bi svoju kičmu držali uspravno. Međutim, dušu ne možeš da nahraniš iz zemlje. Duša je, braćo moja draga, nastala, odnosno stvorena je na nebesima. Zato ako želiš smiraj duše, nemoj tražiti to u ovo zemaljskim stvarima. Smiraj duše se traži gdje? Traži se visoko iznad nas, kod Allaha subhanahu wa ta'ala, tamo gdje je duša i nastala. Također, Kur'an postaje izazov u preciznosti, sveobuhvatnosti, u propisu, u zakonodavstvu. Zamislite, dođe jedan čovjek koji ne zna da čita i piše, a zatim donese zakon apsolutno univerzalan, sveobuhvatan i precizan. Zakon o čemu? O svemu. Pitaju te o čistoći, evo ti o čistoći. Odnosu prema Allahu, evo ti odnos prema Allahu. Odnos prema sebi, evo odnos prema sebi. Odnos prema drugim ljudima i o tome govori Kur'an. Međuljudski odnosi, o tome govori Islam. Kazneno pravo, bračno pravo, nasljedno pravo. I tako redom. I skoro da nema, jel tako, pore ljudskog života da Islam o tome ne govori. Pa i ako ne govori o nečemu, postoji nešto što se zove qiyas, dakle analogija. Pa na osnovu toga dolaziš do šerijatskog zaključka da li je nešto dozvoljeno ili zabranjeno. Kao recimo droga. Ne spominje se u Kur'anu ili u sunnetu, jel tako? Međutim, ako dođeš u tekst Kur'ana ili sunneta, znaš da sve ono što opija je haram. Na osnovu toga, dakle to je analogija. Na osnovu toga kažemo da je to haram. I ne samo to, braćo i sestre. Ummet Islama kojem je objavljen Kur'an, koji je živio objavu Kur'ana, dakle tadašnji Arapi, muhađiri i ensarije, oni su u Kur'anu također opisani kao nepismeni. Pa kaže uzvišeni: Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Kaže, Allah je taj koji je nepismenima poslao poslanika od njih. Dakle, od njih, iz njihove loze, iz njihovog naroda. Yatlu alejhim ajati, da im čita Allahove ajete. Wa yuzakkihim, i da ih očisti. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikme, i da ih poduči knjizi i mudrosti. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, iako su prije bili u očitoj zabludi. Šta ovo znači? Ovo znači da je ovaj ummet, dakle, kojem je objavljen Kur'an, prije objave Kur'ana šta bio? Nepismen. Međutim, sa objavom Kur'ana postaje najpismeniji ummet. Najpismeniji ummet, čija prva objava glasi uči. I koji daje, jel tako, znanju posebno mjesto kakvo ne daje ni jedan drugi narod niti ummet. Pa su oni bili nepismeni jer nisu imali knjigu za kojom će se povoditi. Međutim, kada je došao Kur'an, oni su postali najučeniji ljudi. Vodilja ovoga svijeta. Pa su ehlul kitab, pogotovo Jevreji, govorili i prigovarali tadašnjim muslimanima, ashabima: Lejse alejna fil ummiyine sebil. Kaže, mi nemamo nikakvog grijeha prema ummiyin, nepismenima. Šta su ciljali? Ciljali su da oni imaju knjigu, dakle Teurat, Toru, a da mi nemamo knjigu, odnosno Arapi da nemaju knjigu. Jel tako? Pa su smatrali da bilo koji grije, kao što i danas smatraju, vjeruju, da bilo koji grije kojeg učine prema drugim narodima koji nisu od njih, da im je to dozvoljeno. Pa je kamata, recimo, među Jevrejima zabranjena. Međutim, kamata u odnosu na druge ljude im je dozvoljena. I tako druge stvari, drugi grijesi. Ono što je među njima zabranjeno, prema drugima je dozvoljeno. A ovaj ajet je svedok. Lejse alejna fil ummiyine sebil. Nemamo mi nikakvog grijeha prema drugima. Pa je ovaj ummet bio nepismen. Međutim, kada je došla objava, jel tako, on je postao najpismeniji ummet na svijetu. I neće, braćo moja draga, neće se vratiti ponos ummetu i dika ummetu i vođstvo ummetu sve dok se ummet ne vrati na čemu? Na znanju. Sve dok se ne vrati znanju.
Zato je došlo u ovom ajetu وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَ. Da je poslanik alejhi salatu vesselam došao da poduči svoje sledbenike čemu? Knjizi i mudrosti. Knjizi i mudrosti. Kažu narod koji čita, on vodi, a narod koji ne čita, biva vođen. I tako je. Narod koji mnogo čita, mnogo zna i onda vodi svijet. A narod koji ne čita, on slabo zna i biva vođen. I posljednje, da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio čitanje i pisanje u toku svog života? Ili je ostao na tom stanju, dakle nepismenosti, ako možemo da kažemo, iako je poslanik alejhi salatu vesselam sa objavom postao najpismeniji čovjek? Da li je poslanik alejhi salatu vesselam, dakle, do kraja svog života ostao kao čovjek koji nije znao čitati i pisati, ili je to naučio? Ti misliš da nije? Kenan. Šta kaže? Ostao je. Je siguran? Pazi se dobro. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to je ispravno mišljenje među islamskim učenjacima, nikada nije čitao niti pisao. Dakle, to je ostalo njegovo stalno svojstvo i stalni izazov do sudnjega dana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije naučio, zato je imao pisare objave. Zato je imao šta? Pisare objave. Poslanik alejhi salatu vesselam je diktirao objavu koju su njegovi pisari pisali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je diktirao pisma, je tako, koja je slao svjetskim vladarima u to vrijeme, a nije i svojom rukom pisao, kažu, a nije ni čitao sallallahu alejhi ve sellem, pa je to svojstvo ostalo stalno. Svojstvo kao stalni izazov ljudima i nakon njegove smrti sallallahu alejhi ve sellem. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.